Ljubitelji sporta, dobro već. Od pet mečeva posljednjeg kola jesenjeg dila fudbalskog šampionata, uslova za igru bilo je samo na tri stadiona. Natopljeni tereni odložili su duele Zeta, Mogren i Dečić Bar. Pobjede danas upisali Budućnost, Rudar i Petrovac. Budućnost Lovćen 2-0, Rudar Sutjeska 3-0, Grbalj Petrovac 1-2. Derbi Zeta Mogren igraće se sjutra od 13 sati na starom aerodromu. Dečić Bar najvjerovatnije naredne subote, a od ranije se zna da će u srijedu na teren Mornar i Mladost. Uoči derbija Mogren ima 2 boda više od Budućnosti, 9 od Rudara, 12 od četvrtoplasirane Zete. Budućnost nije dozvolila iznenađenje. Zabilježila je 9. vezanu pobjedu u međusobnim duelima sa Lovćenom. Rezultat današnjeg meča pod Goricom 2-0. Lovćen je pružio snažan otpor, ali su domaći strpljivom igrom uspjeli da dođu do veoma važnih bodova. Prvo polovrijeme poteklo je u gotovo ravnopravnoj igri, dok u nastavku gosti nijesu imali snage da izdrže ofanzivnu igru Budućnosti, koja je pobjedu obezbijedila u posljednjih 8 minuta susreta. Budućnost je počela ofanzivno i u trećem minutu Vuković je poslije odlične kombinacije pogodio stativ. Cetinjani su se oslobodili pritiska da bi u 20. minutu stvorili prvu ozbiljniju priliku kada je golman Agović spriječio Jablana da pogodi mrežu. U 38. minutu u gužvi pred golom gostiju nijesu se snašli Cicmil i Vuković, a 2 minuta kasnije pokušao je Adrović. Poslije 45 minuta igre ostalo je 0-0. U drugom poluvremenu teren je bio veoma težak za igru, tako da nije bilo mogućnosti za nadigravanje i precizne kombinacije. Ipak bilo je više šansi nego u prvih 45 minuta igre, a u 51. minutu Đikanović je pogodio mrežu gostujućeg tima. Gol nije priznat zbog ofsajda. Napadač domaćih Perutović u 68. minutu nije očekivao da će lopta zastati u blatu, tako da je za malo zakasnio. 10 minuta kasnije pokušao je Brnović. U 82. minutu Brnović je izveo treći korner za domaće. Nastala je gužva, centralni bek Stefan Cicmil doveo je svoju ekipu u vodstvo. Drugi gol Cicmila u četvrtoj prvenstvenoj utakmici. Bivši igrač Lovćena Blažo Perutović postavio je konačan rezultat utakmice u 90. minutu, 2-0 za Budućnost. Nikola Raković bio je zadovoljan rezultatom utakmice, a trener Lovćena nije se pojavio na pres konferenciji. Mislim da smo sasvim zasluženo dobili utakmicu, iako je Lovćen imao jednu 100% šansu u prvom poluvremenu i to je bilo sve što se tiče njihove napada i opasnosti po naš gol. U svakom slučaju je ono bitno, to je da smo bili dosta strpljivi. Da ne pominjem sad, vidjeli ste kakav je bio teren i da smo na kraju krajeva vjerovali da ćemo uspjeti da savladamo jednu, ajde tako da kažem, kvalitetnu i poletnu ekipu Lovćena, jer kao što ste vidjeli, oni su svu igru bili skoncentrisali u sredini terena. Imali smo tu dosta prostora po boku, međutim, nijesmo ih koristili te prilike u prvom polovremenu na najbolji mogući način, ali sad je to sve neka analiza koja je bitna i nije bitna, i bitno je ovo što se na kraju završilo, kako se završilo. Pod Golubinjom ove jeseni sve u znaku broja 3. Rudar je pobjedio Sutjesku 3-0 i jesenji dio končao na trećem mjestu sa 30 bodova. Sutjeska je pretrpjela 10. poraz i na proljeće očekuje teška borba za opstanak. Pljeljaci su od samog starta nametnuli svoj ritam, brzo preuzeli inicijativu što malo nije krunisano nakon samo 2 minuta, ali čuvar mreže Nikšića na Lakićević bio je na pravom mjestu. U 24. minutu Bojević je pokušao da ugrozi protivnički gol, ali golman Sutjeske dobro postavljen. 5 minuta kasnije gosti su izvratili preko Ćirakovića, međutim intervenisao je Mijatović. U 36. minutu Rudar je mogao da prednosti, sreća je bila saveznik Nikšićana. Nedugo zatim Ranđelović u prilici, ipak Lakićević još jednom nesavladiv. Drugo poluvrijeme počelo je na najljepši mogući način za Rudar, strijelac Ranđelović. 68. minut donio je još jednu radost domaćim navijačima. Nakon pravog karambola u 16. tercu, Bojević je doveo svoj tim u vodstvo od 2-0.
Triumf je potvrdio Miroje Jovanović, koji je na poluvremenu zamijenio prezimenjaka Ivicu. Mladi vezista tako je na efektan način zaokružio veoma dobro partiju. Podsjetimo, Rudar iz Sutjeska igraće revanš četvrtfinala Kupa 8. decembra u Nikšiću. Prva utakmica završena je bez pobjednika. Mislim da smo ušli odličnu utakmicu, već na početku stvorili neke šanse i u tom prvom poluvremenu dominirali u potpunosti, međutim ponovo se pojavio onaj problem realizacije. Kićević je ponovo skinuo nekoliko vrlo, vrlo teških lopti, međutim sreće smo imali da postignemo taj go već na početku drugog poluvremena, znači nismo imali puno vremena da razmišljamo o tim promašajima, tako da je to ovako i ulilo dodatno samopouzdanje, kasnije sve išlo mnogo lakše. Odna snaga na terenu je morali rezultati realno. To prvo poluvrijeme smo pokušali kao i prethodne dvije utakmice nekom referenoj varijantom da osujetimo Rudar. To prvo poluvrijeme je nekako išlo, jako su Rudar imalo šanse koje nije iskoristio prvo poluvremenu. Drugo poluvremenu može nas i presekao, mislim, taj gol koji smo primili posle neke naše greške, a to ono manje uopšte, mislim, prije svega razlika u kvalitetu. Petrovac je zabilježio prvu pobjedu u gostima ove sezone, prekinuo niz od 8 u zastupnih poraza od Grblja, od kojeg se ipak očekivalo više nakon dobre igre i osvojenog boda na Lugovima u prošlom kolu. Domaći nisu ozbiljnije priprijetili do samog finiša meča na veoma dobrom terenu Radanovića. Postigli su gol direktno iz kornera, dok su gosti bili vrlo racionalni. Vješto su zaustavljali akcije Grblja, u napadu koristili brzinu i spretnost svojih napadača. Bivši igrač Grblja, Božo Milić, efektno je zatresao mrežu rivala. Igrao se 11. minut. Nedugo zatim, Rotković je šutirao pored gola. Domaći su uzvratili preko Kajevića u 41. minutu. A minut prije kraja poluvremena, Vuk Martinović je direktno iz kornera poravnao rezultat. U drugom dijelu viđen je jedan gol, i to kakav. Luka Rotković je u svom stilu nakon solo akcije zakucao loptu u mrežu. 7. gol kapitena Petrovca ove sezone. Iako su od 69. minuta igrali sa desetoricom, Rajičević isključen zbog prigovora, gosti su mogli da uvećaju prednost. Milić je oklijevao u 70. minutu. Agačević je 2 minuta kasnije odlično intervenisao nakon slobodnog udarca rezerviste Baraća. U samom finišu utakmice rezervista domaćih Souto Junior ušao u dvije šanse, ali ih nije iskoristio. U nadoknadi vremena Bošković je pokušao i slobodnog udarca, a Velimirović je sjajnom intervencijom spasio mrežu i 3 boda. Grbalj je u drugom dijelu polusezone pokvario utisak jer je na 7 utakmica osvojio samo 4 boda, dok je Petrovac pod vojstvom Milorada Malorazića od 2 došao do 16 bodova. Van zone je baraža, a u slijedu ga očekuje revanš četvrtfinala Kupa protiv Budućnosti. Mislim, sve u svemu, pokušavali smo, igrali smo po tim nekim crtama koje smo se dogovorili, međutim onaj protivnik je se dobro branio i skontri 2 puta nas kaznio, dao nam 2 gola. Mi smo imali problema da oba 2 puta smo ganjali rezultat, to nas je dovodilo u situaciju da žurimo, da grešimo i na kraju krajeva imali smo i mi naših šansi, golman je nešto branio, nešto smo mi promašili, tako da nažalost, mislim da nismo odigrali toliko loše i da smo zaslužili bolji rezultat. Petrovac je danas ušao u utakmicu maksimalno angažovano, svih 90 minuta, mislim da su momci zaslužili danas ovu pobjedu. Kao što znate, u prvom poluvremenu smo odigrali veoma dobro i primili smo jedan kiks gol u zadnjem minutu prvog poluvremena i na kraju smo imali snage i vidjeli ste sami Eurogolom Rotkovića, uspjeli smo da pobjedimo utakmicu i ja mislim da je to danas bilo i zasluženo i da je najrealnije ovo ishod. I na kraju, ne samo zato zbog pobjede, nego naglasio bih izvanredno suđenje na čelu sa glavnim sudijom Mićevićem. Derbi kola između Zete i Mogrena nije odigran. Sudija Pavle Radovanović smatrao je da na Trešnici ne postoje uslovi za igru. Suvo je, suvo je. Samo što je bate suvo, ali smo pogređeni igrali na savez. Eto.
Službena lica su izašla na teren, izvršila uvid u stanje terena i konstatovano je da trenutno nema uslova za igru. Utakmica je znači u skladu sa procedurama odložena i bit će odigrana u nekom terminu u kojem odluči takmičarska komisija Fudbalskog saveza. Najverovatnije će to biti sutra na stadionu Fudbalskog saveza na starom aerodromu. Žao mi je što se nije igralo danas iz razloga što je Zeta kao domaćin u ovim teškim danima i po kompletnom teritoriju Zete sve uradila da teren bude u stanju da se može odigrati utakmice. Mislim da je u sasvim korektnom stanju i zaista s obzirom na neke utakmice koje su se do sada igrali ili uslovima na kakvim smo igrali i prije tri dana, pogotovo na tom kampu Saveza, mislim da su danas postojali uslovi za igru. Istina je da je teren pun blata, međutim nema vode po njemu, tako da po mom nekom mišljenju moglo se odigrati jer smo igrali, čini mi se, protiv Grblja na težem terenu, ali šta je tu je, ono što su propozicije po nekom mom saznanju je da se odloži za 24 sata, da se ponovo pogleda u kakvom stanju je teren, pa da takmičarska komisija odluči gdje će se igrati. U svakom slučaju, jedna je velika prednost ZT kada kao domaćin igra na Trešnjici i uradit ću sve što je u moje moći da utakmicu protiv Mograna, s obzirom na njen značaj, igramo ovdje i ni po koju cijenu zaista neću pristati da se domaćinstvo ZT, odnosno da ZT na domaćem terenu ne igra u ZT. Mi smo došli da spremali se za utakmicu da igramo, zna se ko donosi odluku, sudija donosi odluku, čekamo sutra možda. I sutra neće se igra ako bude vremenskih uslova isto loši. U Tuzima sličan scenario kao i prije 11 dana. I ovaj put teren Dečića zbog obilnih padavina bio je u lošem stanju i nije su postojali elementarni uslovi za odigravanje utakmice. Kapiteni Dečića i Bara Lekić i Pep Đonović uz prisustvo sudije Šćepanovića izašli su na teren u 12 sati, a potom i sat kasnije, a opšta konstatacija bila je da je zaista nemoguće igrati u ovakvim uslovima. Nakon moje dolaska dva sata prije početka utakmice, već sada sam mogao konstatovati da će doći do utakmice. Mada u tom periodu kiša nije toliko jako padala, ali teren je već bio pod jakom vodom. Nakon dolaska sudije Šćepanovića, 13:00, on je već nakon par minuta izašao na teren, ponovo sa mnom, i bila njegova konstatacija bila da teren može, da teren je nesposoban i da se ne može odigrati utakmica, što i pokazuje oko vaše kamere. Moram danas da istaknem da su jedna i druga ekipa, domaćin i gost, da su bile sa utakmica ne igra, i to ja pohvaljujem, jer su mislili ne samo o terenu, no su mislili o tim mladim ljudima, jer znamo u zadnjih par godina da se po igranju po ovakvim terenima da se dešavale i povrede i to je bilo vrlo opasno i danas da se odigra utakmica. Sutra su na programu utakmice 17. kola. Od 13 sati drugoligaši bi trebali da krenu sa centra, a parovi su Pljevlja Ibar, Čelik Berene, Iskra Jezero, Zabilo Jedinstvo, Bokelj Bratstvo i Kom Otrant.